dan, poštovani gledaoci. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Vilić zapisi. Samo da vas podsjetim da na starom novom kanalu Denzitet 5 imam novu emisiju i možete je pogledati. Link ka tom kanalu nalazi se u opisu ovog videa ili na glavnom baneru u donjem desnom uglu ovog kanala se isto tako nalazi link ka kanalu Denzitet 5. Vidjeli ste sami da sam počeo emisiju sa osmehom, onako jednim više sarkastičnim, jednom Vučićevom izjavom, i to ne mogu da ne podelim sa vama, eto, šta da radim. Kaže Vučić, izjavio da je dobio obaveštajne podatke da Priština od 4. septembra kreće u novu akciju, naslov. Kakvu akciju? Kaže, dobili smo obaveštajne informacije da Priština kreće od 4. septembra u novu akciju lobiranja za priznanje kao i prijema u međunarodne organizacije. Rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Pa to mu valjda Bata Gašić dojavio, ja ne znam koli. Pa mogu i mene da pita i ja bi mu rekao da će to 4. septembra da počne. On polazi ludak od stava da ljudi ne pamte ništa. Evo vidite, Milan Vilić pamti. Vašingtonski sporazum potpisan 4. septembra ove godine. Na kanalu Denzitet 4 mislim da sam dve emisije uradio tom sporazumu. Šta je ta budaletina tamo uradila, kako nas je izbrukala i šta, kakve sve posljedice svega toga trpimo. U tom Vašingtonskom sporazumu nije bio Milan Lenj da ponovo pogleda i da pročita član koji se odnosi upravo na to. Kosovo, Priština će se složiti da primeni jednogodišnji moratorijum kojim se traži novo članstvo u međunarodnim organizacijama. Srbija, Beograd, saglasit će se sa jednogodišnjim moratorijumom u kampanji za povlačenje priznanja i uzdržat će se od formalnog ili neformalnog zahtevanja od bilo koje nacije ili međunarodne organizacije da ne prizna Kosovo, Prištinu kao nezavisnu državu. Oba sporazuma o prestanku stupaju na snagu odmah. Znači, 4. septembra prošle godine je taj sporazum potpisan. Kad prođe godinu dana, što je 4. septembra ove godine, Šiptari više nam je nikakvu obavezu. Jasno kao beli dan, ali naš dramatičar, naš majstor drame, naš majstor lagarije će ovo da predstavi ovako. Kaže, brine me činjenica, a dobili smo informacije, ne od Miroslava Lajčaka, već iz obaveštajnih izvora. Pazite, njegov ima jako obaveštajnu službu, Bata Gašić mu šanuo. Da Priština od 4. septembra u potpunosti zaustavlja dalju implementaciju Vašingtonskog sporazuma. Pazite kako to ludak tumači. Da Šiptari zaustavljaju implementaciju Vašingtonskog sporazuma. Šiptari su taj sporazum primenjivali zaista onoliko koliko su hteli, tamo gde jesu prekršili ono što je Hoti potpisao prošle godine, jeste pridruživanje mini Šengenu. Zato što je Kosovo se saglasilo da će pristupiti daljem radu na tom sporazumu zajedno sa Albanijom, Severnom Makedonijom i Srbijom. Kosovo je to odbilo i tu zaista možemo reći da dolazi do kršenja Vašingtonskog sporazuma. Ali ovdje nema nikakvog kršenja, ljudi su ispoštovali jednu godinu su ćutali, 4. septembar, idemo dalje. Ali, kad to Vučić tumači, to tako izgleda.
Pa voleo bi da neko od ovih novinara okrene Grenela onako i nije baš previše aktivan da im on protumači ovako nešto. I vidite sa kakvim mi čovjekom imamo posla. S jednim ordinarnim lažovom, prevarantom, manipulatorom. I to vodi našu državu. Jedino možemo ovako da svako na svoj neki način. Ja ovako. Sve vas pozdravljam i volim za carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji. Živjeli.